Prava poslastica za rokere u Vladičinom Hanu biće nastup rock grupe Električni orgazam, kao i beogradskog benda Centurion, koji je planiran za prvo veče tradicionalnog muzičkog događaja u Vladičinom Hanu. Poziv za uživanje u dobroj muzici stiže i sa zvanične Facebook stranice Overload festivala. Braći i sestre, Električni orgazam stiže u Vladičin Han 28. jula. Vidimo se tamo. Maksimum rock and roll. Yeah! Pozdrav za Vladičin Han iz sunca pokupanog Beograda. Da. Centurio svira 28. jula na Overload festivalu. Ako doživimo. I preživimo ove vremenske prilike, reći ćemo. Si rekao kad sviramo? 28. jul. 28. jul. Vladičin Han. Overload festival. Hopa! Dragi prijatelji! Braćo i sestre, sad čekaj, dakle, braćo i sestre, dragi prijatelji, 28. juli 2023. godine, Overload festival u Vladičin Han, Vesela mašina, ajmo još jednom, mnogo sam brzo rekao, Vesela mašina, vokalno-instrumentalni sastav iz Kragujevca, opšta open rock rock'n'roll senzacija, show program neviđenih razmera, vatre, gutači plamena, prskalice, kufete i sve ostalo, 28. juli, petak, Overload festival, Vladičin Han, Vesela mašina, vidimo se, ajde ovo. Svi nastupi biće održani na sportskom terenu Kunjak. Ulaz je besplatan za sve posetioce i one koji žele da vikend provedu u Vladičinom Hanu, rekao je predsjednik opštine Goran Mladenović, koji svake godine za vreme trajanja festivala organizovan je i motoskup, kada su najavljene bajkerske igre i defile ulicama grada. Overload nam je na vratima i tu imamo bogat program. Ne znam, muzički festivali smijem sada da najavim, ali evo reći ću da je specijalni gost Vojaž, to je manifestacija koja polako prerasta i regionalni karakter i naš je festival posle Arsenala, Exita, možda i Beer Festa u tom rangu, treći ili četvrti muzički festival u Srbiji. To po ocenama ljudi koji se time bave. Overload festival jedan je od najpopularnijih muzičkih festivala koji se održava na jugu Srbije u Vladičinom Hanu više od jedne decenije.